Dva slučaja virusa korona u Srpskoj, zaraženo i dijete. Zatvorena škola Branko Ćopić u Banja Luci, nadležni poručuju nema potrebe za panikom. Vanredna sjednica savjeta ministara o migrantskoj krizi, grčko-turska granica, tema sastanka ministara Evropske unije. Mektić u sudu BiH izjasnio se da nije kriv. Dodik porodici Bjelica darovao ikonu Svetog Jovana Krstitelja. U Prnjavoru počinje izgradnja kružne raskrsnice na Vijaci, vrijednost 815.000 maraka. Povećanje plata zaposlenima u lokalnim samoupravama. Vrijeme, tokom noći na oblačenje, sutra kiša.